razgolitila se Ana Ćurčić u osnule nikad vrelije fotke, bivša zadrugarka Grmi u petoj deceniji. Drugoplasirana takmičarka šeste sezone Realitija Zadruga oduševila svoje pratioce na društvenim mrežama. Bivša zadrugarka Ana Ćurčić tokom boravka u Realitiju se nikada nije razgolitila, a kako je nedavno dospela u žižu javnosti, na njenom Instagram profilu osvanule su jako vruće slike i provokativno izdanje u kojem do sad Ana nije viđena. Naime, ona je pozirala u mini pink sorcu, a njene vitke noge bile su u prvom planu i na njih niko nije mogao da ostane ravnodušan. Poznato je da je Čurčićeva jako posvećena teretani i redovnim trenizima, što imamo priliku da često vidimo na njenom profilu na društvenoj mreži Instagram. Drugoplasirana učesnica šeste sezone za druge uvek je dobijala komplimente na račun svog fizičkog izgleda u petoj deceniji života, a svima su sposebno dopadale njene noge i rado su ih komentarisali.